Evanđelje po Mateju, 8. poglavlje. A kad siđe s gore, pođe za njim veliko mnoštvo. Kad gle, dođe neki gubavac, te mu se klanjaše govoreći: Gospodine, ako hoćeš, možeš me očistiti. Isus pruži ruku i dotače ga se, govoreći: Hoću, očisti se. I odmah bi očišćena njegova guba. I reče mu Isus: Pazi, ne reci nikomu, nego idi, pokaži se svećeniku i prinesi dar što ga je odredio Mojsije njima za svjedočanstvo. A kad Isus uđe u Kapernaum, pristupi mu neki stotnik moleći ga i govoreći: Gospodine, sluga mi leži kod kuće uzet, strašno se muči. I reče mu Isus: Ja ću doći i ozdraviti ga. A stotnik, odgovorivši, kaza: Gospodine, nisam dostojan da pod krov moj uđeš, nego samo reci riječ i bit će iscijeljen sluga moj. Jer ja sam čovjek pod vlašću i imam pod sobom vojnike, pa kažem jednomu: idi, i ide, i drugomu: dođi, i dođe, i sluzi svojemu: učini to, i učini. A Isus, čuvši to, zadivi se te reče onima koji su ga slijedili: Zaista kažem vam, ni u Izraelu tolike vjere ne nađoh. A kažem vam, mnogi će s istoka i zapada doći i sjesti s Abrahamom i Izakom i Jakovom u kraljevstvu nebeskome. A sinovi kraljevstva bit će izbačeni u krajnju tamu. Tamo će biti plač i škrgut zubi. I reče Isus stotniku: Idi i neka ti bude kako si uzvjerovao. I u onaj čas bi iscijeljen sluga njegov. I došavši u Petrovu kuću, Isus ugleda njegovu punicu gdje leži u ognjici. I dotaknu joj ruku i ognjica je napusti. I ona ustade te ih posluživaše. A kad dođe večer, donješe mu mnoge opsjednute. I izagna duhove riječju i sve bolesnike ozdravi. Da se ispuni što je rečeno po proroku Izaiji, govoreći: On slabosti naše uze i bolesti ponese. A Isus, vidjevši veliko mnoštvo oko sebe, zapovjeti da se ode na drugu stranu. Pristupi jedan knjižnik te mu reče: Učitelju, slijedit ću te kamo god pošao. I reče mu Isus: Lisice imaju jazbine i ptice nebeske gnijezda, a sin čovječji nema gdje bi glavu naslonio. Drugi mu pak od učenika njegovih reče: Gospodine, dopusti mi da najprije odem i pokopam oca svojega. A Isus mu reče: Slijedi me i pusti mrtve neka pokapaju svoje mrtve. I kad on uđe u brodicu, pođoše za njim njegovi učenici. Kad gle, na moru nasta velika oluja, tako da brodicu prekrivahu valovi, a on je spavao. Njegovi učenici pristupiše i probudiše ga govoreći: Gospodine, spasi nas, ginemo. I reče im: Što ste strašljivi, malovjerni? Tada ustade i zaprijeti vjetrovima i moru, te nasta velika utiha. A ljudi se začudiše, govoreći: Tko je ovaj da mu se i vjetri i more pokoravaju? I kada dođe na drugu stranu, u Gergezenski kraj, dođeše mu ususret dvojica opsjednutih. Izlazili su iz grobnica silno bjesomučni, tako da nitko nije mogao proći onim putem. I gle, povikaše govoreći: Što mi imamo s tobom, Isuse, Sine Božji? Zar si došao ovamo da nas mučiš prije vremena? A podalje od njih paslo je veliko krdo svinja. I zlodusi ga zaklinjahu govoreći: Ako nas izgoniš, dopusti nam da odemo u krdo svinja. I reče im: Idite. A oni izađoše te odoše u krdo svinja. I gle, sve krdo svinja jurnu niz obranak u more i uguši se u vodama. A oni što su ih pasli pobjegoše, odoše u grad, te razglasiše sve i ono o opsjednutima. I gle, sav grad izađe u susret Isusu, i kad ga ugledaše, zamole ga da ode iz njihova kraja.